Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić prisustvovaće današnjoj sednici Saveta Evrope koja će biti održana povodom 20 godina od prijema Srbije, iako je rekao da neće putovati u Strazburg zbog najave da će Kosovo biti primljeno u tu instituciju. Od 18 sati u Lazarevcu predstavnici rudara zakazali su centralni protest protiv odluke o prelasku EPS-a u akcionarsko društvo. Glavni zahtev današnjeg protesta će biti poništenje odluke nadzornog odbora, za što je vladi dat rok od 7 dana. Prijavljivanje za polaganje prijemnog ispita preko portala Moja srednja škola za specijalizovane srednje škole počelo je danas i trajeće do 24. aprila. Košarkaši Crvene zvezde savladali su ekipu Splita sa 83-74 u okviru 26. kola regionalne ABA lige. Do kraja dana oblačno sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom, na visokim planinama padaće sneg i susnežica, vetar slab i umeren, istočni i severoistočni, najviša dnevna temperatura od 13 do 16 stepeni.